Ovaj projekat finansira nemačka vlada uz sufinansiranje grada Pirota. Podržat će se 40 korisnika sa teritorije grada. Prosečni iznos donacije je 2400 evra u opremi za otpočinjenje sobstvenog biznisa. Biće podržane sve delatnosti i usluge i zanati i poljoprivreda. Dakle, sve one delatnosti koje mogu da se registruju u skladu sa zakonom